Prema informaciji iz Ministarstva unutrašnjih poslova Zeničko-Dobojskog kantona, počelo je testiranje motoričkih sposobnosti kandidata za prijem 118 policijskih službenika. Na ovogodišnji konkurs se prijavilo 530 kandidata, od 530, 497 je bilo ispravnih prijava, 84 kandidata se nisu prijavila na morfologiju, 35 kandidata nije prošlo morfologiju, tako da mi danas evo ovdje na provjeri fizičkih sposobnosti imamo 251 kandidata za čin policajac, odnosno 127 kandidata za čin mlađi inspektor. Pored ovoga, znači ono što je bitno naglasiti, da vlada Zeničko-Dobojskog kantona kontinuirano kadrovski jača policiju. Mi imamo trenutno 105 policijskih službenika na Policijskoj akademiji u Sarajevo. Evo ovdje imamo, znači, ovaj konkurs za 118 policijskih službenika. Također išli smo u izmjenu zakona gdje smo omogućili brže napredovanje policijskih službenika, a sve u cilju stvaranja preduslova kako bi mogli u 2025. godini da raspisujemo konkurs. Ono što je bitno još napomenuti, da će se kompletno testiranje ovdje obaviti u Zeničko-Dobojskom kantonu. Ranije smo jedan dio testiranja imali u Sarajevu, a evo po prvi put kompletno testiranje ćemo imati u Zeničko-Dobojskom kantonu. I za tu namjenu je vlada Zeničko-Dobojskog kantona izdvojila sredstva od 107.000 maraka za nabavku adekvatne opreme. Pored ovoga, znači, imaju i ljekarski pregledi, a za 107.000 maraka je nabavljeno za nabavku opreme za pismeno testiranje koje smo ranije morali da radimo u Sarajevu, a sada evo radimo u Zeničko-Dobojskom kantonu. I ono što hoću još da naglasim, a to je da će ovo biti jedan od najobjektivnijih, najtransparentnijih konkursa. Evo, kao što vidite, imamo instaliranu i opremu, tako da sve se radi pod video nadzorom, a evo pozivamo i vas medije da pratite testiranje sa sigurnošću. Ono što hoću da kažem, da ćemo primiti najbolji i najsposobniji kandidate u svoje reda. Na kraju, jasno je da ljudski faktor nema skoro nikakvog utjecaja kod prijema kandidata. Dakle, samo najbolji i najspremniji prolaze.